Već godinu ljekari i medicinsko osoblje Prijedorske bolnice na prvoj su liniji odbrane u borbi s covidom. Dođe li do povećanog priliva oboljelih, prizemlje objekta psihijatrije koje se rekonstruiše u okviru projekta energetske efikasnosti potpuno je spremno i predstavlja dodatne smještajne kapacitete. To je financirala Svjetska banka zajedno sa Ministarstvom za ekologiju i prostorno uređenje Republike Srpske. 550.000 maraka su kompletni radovi na psihijatrijskoj zgradi. Na gornjem spratu imamo 27 kreveta, na donjem spratu imamo 24 kreveta. Završetak zgrade je otprilike za nekih mjesec dana i smatramo da će tada ta zgrada biti u potpunosti opremljena i spremna da primi sve one pacijente kojima liječenje bude neophodno. Prilikom posjete Prijedoru srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik najavio je i rekonstrukciju bolnice s novim aneksima i obnovom opreme. Objekat su već obišli predstavnici Republičke direkcije za obnovu i razvoj. Prvo ide obnova objekta, isto po programu energetske efikasnosti kao na primjeru psihijatrijske zgrade, znači krov, termoizolacija, fasada, otvori oko objekta, onda unutra elektroinstalacije, vodovodne instalacije, sanitarni čvorovi, liftovi koji su nam propali, agregat koji nam je isto star 35 godina. Na svakom odjeljenju bolnice utvrđeno je šta je od medicinske opreme neophodno da se nabavi, a očekuje se i proširenje infektološkog i onkološkog odjeljenja, ali i otvaranje odjela za palijativnu njegu. Recimo, Gradiška ima palijativnu njegu. Zašto naša ustanova koja gravitira 170.000 ljudi nema centar za palijativnu njegu? Razvija nam se infektološko odjeljenje, razvija nam se onkološko odjeljenje, odnosno šire se sva ta odjeljenja, tako da u dogledno vrijeme mogli bi da i recimo centar za urgentnu medicinu imamo u našem objektu. Prijedorska bolnica je regionalna i u njoj zdravstvene usluge primaju pacijenti iz svih krajeva ove regije, ali i iz susjedne federacije BiH. Ova zdravstvena ustanova trenutno zapošljava oko 550 radnika.